Sutra je 1. mart dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prije 22 godine oko 64% građana potvrdno je odgovorilo na referendumsko pitanje koje glasilo da li ste za to da Bosna i Hercegovina bude nezavisna država svih njenih građana i ravnopravnih naroda. 1. mart je historijski datum kojeg i dalje osporavaju svi oni koji su prije 22 godine željeli živjeti u nekim drugim granicama. Nezavisnost BiH skupo je plaćena životima hiljada nevino nastradalih građana i odbranom u kojoj su najbolji sinovi ove zemlje dali svoje živote. U akciji Ljiljan za Ljiljane, delegacija općinskog odbora stranke demokratske akcije Vogošća danas je obišla sva spomen obilježja na području naše općine. U povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, općinski odbor stranke demokratske akcije Vogošća danas je proveo akciju pod nazivom Ljiljan za Ljiljane, u okviru koje su obišli sva spomen obilježja na području općine Vogošća, te učenjem fatihe i simboličnim polaganjem jednog ljiljana odali počast svim šehidima i poginulim borcima u borbi za suverenost i nezavisnost Bosne i Hercegovine. Opštinski odbor stranke demokratske akcije je donio odluku da u okviru obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine provede niz aktivnosti. Aktivnost koju ste danas svjedoci ima zvaničan naziv Ljiljan za Ljiljane. Aktivisti naših mjesnih odbora, asocijacije mladih, asocijacije žena, asocijacije Fatma će u okviru svih mjesnih zajednica obići spomen obilježja i položiti simbolično Ljiljan i učenjem fatihe sjeti se sinova koji su dali, sinova Bosne i Hercegovine koji su dali svoje živote za slobodu Bosne i Hercegovine. 1. marta u 18 sati će se održati tribina na koju ovom prilikom pozivam sve članove, aktiviste, simpatizere stranke demokratske akcije, ali i sve građane opštine Vogošća, na kojoj će uvodničari biti sudionici referenduma, pripreme, provođenja i svega onog što je bilo vezano za referendum i ovaj bitan datum koji je u biti odredio budućnost Bosne i Hercegovine. Danas smo se okupili ovdje na mjesto zajednice Semzovac kako bi simbolično na spomen obilježje šehidima položili Ljiljan u cilju realizacije akcije Ljiljan za Ljiljana, a sve u povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Delegacije Opštinskog odbora stranke demokratske akcije Vogošća će sutra u toku u 9:30 posjetiti spomen obilježje i položiti cvijeće na našim spomen obilježjima u Vogošći. Također bi iskoristio priliku da pozovem sve članove, aktiviste, simpatizere stranke i sve građane Bosne i Hercegovine i na centralno obilježavanje koje će se održati 1. marta u 10 sati u okviru šehijskog mezarja Kovači i na mezaru rahmetli prvog predsjednika Alije Izetbegovića. Ujedno želim informisati građane da su aktivisti asocijacije mladih SDA Vogošća pokrenuli jednu aktivnost na društvenim mrežama sa zvaničnim nazivom Okači zastavu, gdje se pozivaju svi građani na svojim stambenim objektima da na dan 1. marta postave zastave Jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. I koristim na kraju priliku da svim građanima Bosne i Hercegovine, svim građanima Vogošće poželim puno sreće i čestitam 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Općinski odbor stranke demokratske akcije Vogošća sutra će u velikoj sali općine sa početkom u 18 sati održati javnu tribinu u povodu 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine.